Radi se o nastavku suradnje između grada Neusa i Rijeke koja se odvijala na više različitih polja u okviru društvenog života jednog grada, pa tako i kulture. Sa ovom izložbom na kojoj sudjeluje četvoro autora iz Njemačke i troje naših iz Rijeke je zapravo prilika da se ta suradnja nastavi. Naziv izložbe je Grad i transformacija i svaki od ovih autora je zapravo želio na svoj način interpretirati kako doživljava grad i razne oblike njegovih transformacija, bilo u urbanom kontekstu ili u njegovom socijalnom životu ili na nekoj intimnoj razini, na razini kulture, ovisi o tome kako je ko promatrao tu temu. I was here 1 year ago and met several artists to set up this exhibition because of the 30-year anniversary of the Twin Cities Rijeka and Neuss. And when I was here 1 year ago, I saw these fishes in the so-called Death River, and I took some photographs from them, and I recognized that this river has something to do with also the Twin City Neuss, because this river was cut because of all the flooding and because of the water which came into the city, and then they gave the river a new way to flow. And we have a building which is also a water work building in Neuss, which has been planned by Napoleon, and he wanted to combine two rivers which were Maas and Rhine in order to save taxes. And this is very interesting because we have two buildings which have been influenced by the people to make new topographies. And this was very interesting, and that's why I started to make this artwork. Radi se o fotografijama, jedne, odnosno dvije instalacije koje su napravljene u muzeju, jednom bivšem muzeju Fondacije za suvremenu umjetnost u Milanu. Ali ono što je u biti zanimljivo u kontekstu ove izložbe grada i transformacije je da je u biti taj prostor u jednom trenutku bio proizvodni prostor jedne velika ljevaonica koja je nakon svojeg proizvodnog procesa transformirana u umjetnički prostor, i moja intervencija se sastojala u tome da u principu u taj bijeli umjetnički galerijski prostor na neki način interveniram sa pijeskom, sa nekim materijalom koji je u biti pripadao jednom prijašnjem radnom ambijentu te ljevaonice, i napravio sam u biti te nekakve malene intervencije koje se onda vide u samim radovima.